Vaša životna deviza? Živeti iskreno, pošteno i svoj život. Ko vam je uzor? Marko Aurelije, rimski vojskovođa i filozof. Šta je za vas patriotizam? Patriotizam, pa to je nešto što svaki sportista osjeća i nosi u sebi. Zbog toga se i borimo i težimo da budemo sve bolji i bolji. Na šta ste ponosni u svojoj karijeri? Ponosna sam na sve svoje rezultate, ali recimo 2006. evropska medalja na ekipnom evropskom prvenstvu. To je bila prva medalja za Srbiju u judo sportu. Koliko sportista utiče na društvenu stvarnost? Utiče mnogo i mislim da zbog toga treba da što više uključimo decu u sport, jer će da izrastu zdrave ličnosti, poštene, časne, koji će da se bore ispravno kroz život. Skijanje ili plivanje? Plivanje. Šta biste poručili pratiocima našeg portala? Pa pratiocima bi poručila da žive svoj život, pre svega, da žive zdravo. Za to nisu potrebne financije, samo jaka volja. Da bi bio pošten, da bi bio zdrav, da bi bio ispravan.